Možemo. Dobar dan, ja prvo želim da se izvinim novinarima koji čekaju već izvjesno vrijeme, jer su nas neki drugi zvali da ih sačekamo, pa bih želio da imate razumijevanja za ovu našu potrebu da malo kasnimo. To je bilo prvenstveno u funkciji da izađemo u susret vašim kolegama. A što se tiče naše konferencije za štampu, ona je sazvana povodom snimaka koje je objavio profesor Duško Knežević, koji nas je obavijestio o onoj mračnoj strani tužilaštva po kojoj bi ponajviše trebalo da zna Demokratski front. Jer mi smo najveće žrtve zloupotrebe tužilačke funkcije u istoriji Crne Gore. Zato smo danas održali hitnu sjednicu predsjedništva, veoma pažljivo izanalizirali to što je objavljeno, također saslušali konferenciju za štampu koju je održalo tužilaštvo i željeli bi da se našoj javnosti obratimo sa nekim zaključcima koje smo usvojili na našem predsjedništvu. Dakle, pošto smo žrtve, pošto smo proganjani od strane tužilaštva, ne želimo da neko pomisli da smo mi i osvetnici i da sada likujemo u bilo kakvoj situaciji u kojoj se nađe neki pojedinac. Mi želimo da se utvrdi istina, mi želimo da se dođe do konkretnih odluka vezano za odgovornost ljudi koji su učestvovali u kriminalnim radnjama, a nemamo nikakve dileme da su te kriminalne radnje povezane sa najodgovornijim ljudima u tužilaštvu. Dakle, Demokratski front poziva vrhovnog državnog tužioca Ivicu Stankovića da podnese ostavku, iako je ostalo još manje od mjesec dana od njegovog mandata, ali to bi bila jedna dobra poruka koja bi se uputila javnosti Crne Gore i javnosti čitavog regiona. Pozivamo također jednog njegovog glavnog branitelja danas, glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katića, da i on podnese ostavku. To bi značilo mnogo za ozdravljenje ne samo pravosuđa, to bi mnogo značilo za ozdravljenje ukupnog života u Crnoj Gori, za ozdravljenje političkog života, za ozdravljenje jedne loše situacije koja je uspostavljena pogrešnim potezima koje je povlačilo tužilaštvo u prošlosti. Želim da vas podsjetim. U vremenu kada se vodila hajka protiv Demokratskog fronta od strane glavnog specijalnog tužioca i uz podršku, naravno, svih iz tužilaštva i podršku svih iz pravosuđa, kako bi jezivo zvučalo da je neko od mojih potpredsjednika ili potpredsjednika mojih kolega ili najbližih saradnika naših poslanika, da je neko saopštio da smo mi uzimali novac, da nam je donosio novac i da smo radili nedozvoljene radnje. Vi znate da su naše ljude vodili u zatvor, da su Mihajla Čađanovića, Šetka Štjepanovića, Dejana Vujisića, Milana Kneževića, evo, mog kolegu, bez ikakvih osnova vodili i bez ikakvih kršenja zakona vodili u zatvor na osnovu nekakve sumnje koja nigdje nije ni postojala. Da su tamo držani, maltretirani i ponižavani. A ovdje u ovom slučaju, koji u slučaju Miga Stijepovića, gdje postoje konkretni ljudi, dakle, visoki funkcioneri, nije to obični čovjek, nego sekretar vrhovnog državnog tužioca, dakle, njegov najbliži saradnik koji kaže, jeste, ja sam nosio novac i predavao za određene odluke. I danas glavni specijalni tužilac kaže, ne postoji ni udaljena sumnja vezana za to da je neko korumpiran u tužilaštvu, a svi građani Crne Gore znaju kakva je korupcija i u tužilaštvu i ukupnom pravosuđu u Crnoj Gori. Pa prema svim ispitivanjima javnog mnjenja, najveći problem upravo Crne Gore je korupcija, ali riba smrdi od glave, nije tu problem samo u tužilaštvu, tu je problem od državnog rukovodstva koje je uspostavilo jedan takav sistem života i sistem vladanja, gdje je uspostavljena ona čuvena jagma, a ko šta zgrabi, što je moguće u kraćem vremenu, više da se ponese kuće.
Mi smo danas razumjeli glavnog specijalnog tužioca, posebno mi Srbi smo razumjeli koji je pokušavao čak i da nam prijeti, neka znaju i Srbi i Turci, u kojoj je ruci njegova sablja, pa mi Srbi smo dobro razumjeli u kojoj je ruci i mi već godinama protiv njega vodimo jednu odgovornu borbu da zaustavimo tu sablju koja maše maknuto na sve strane, ali vjerujemo da će i oni drugi u Crnoj Gori koji se oslavljavaju kao Turci u ovom njegovom nastupu da razumiju šta je pjesnik želio da poruči građanima Crne Gore. Dakle, poštovani predstavnici medija, želimo još jednom da istaknemo tu činjenicu, da očekujemo da u najkraćem mogućem vremenskom roku dobijemo te ostavke, ako ih ne dobijemo, pokrenut ćemo određene procedure kojima ćemo doći do utvrđivanja činjenica kako se ne bi desilo ono što se desilo sa Mikom Stjepovićem, da u njegovom slučaju važe jedna pravila, a u slučaju izvjesnog viceguvernera Miloševića važe druga pravila. Pa kada imate telefonski razgovor izvjesnog Miloševića, on je odmah uhapšen i poveden u zatvor, a kada imate video zapis Mika Stjepovića, onda za njega ne važe ta pravila. I još se danas glavni specijalni tužilac sprda sa crnogorskom javnošću kako tu treba da se utvrdi porijeklo novca, da li je iz kriminalnih radnji to stečeno ili iz nekih drugih, kako bi mogli da procesuiraju i da nastave određenu akciju. Građani Crne Gore znaju o čemu se radi, građani Crne Gore u potpunosti razumiju da je ovaj sistem obolio i da se sve urušava. Ja nemam nikakve dileme da će se narednih dana i narednih mjeseci pojaviti još čitav niz dokaza koji neće samo osvijetliti prljave radnje u okviru pravosuđa, nego će se pojaviti sigurno i konkretni dokazi vezano i za nosioce političkog života u Crnoj Gori, posebno onih koji su na najodgovornijim državnim funkcijama, jer ovo čudo mora jednom da prestane, 30 godina Sodome i Gomore u Crnoj Gori mora jednom da se završi. Gospodine Nadević, izvolite. Evo danas ova preskonferencija i sve što se dešavalo jeste i potvrda na malo bizar način jedne osnovne teze koju je Demokratski front iznosio svih ovih godina, a ta teza glasi da je tužilaštvo u Crnoj Gori, posebno vrhovno državno tužilaštvo, ili glavni specijalni tužilac, izvor kriminala i korupcije u Crnoj Gori. Danas je ovom preskonferencijom tužilaštvo u stvari, kada razgrnete sve one floskule, one budalaštine, gluposti, onaj klovnovski nastup glavnog specijalnog tužioca, zbog čega on tu i dovede. Osnovna informacija koju danas treba da se prenese građanima Crne Gore jeste da je samo vrhovno tužilaštvo i glavni specijalni tužilac pokrenuo istragu protiv kriminalne grupe u tužilaštvu. Znači, ovo danas što ste gledali jeste u stvari dokaz onih tvrdnji Demokratskog fronta da je leglo mafije i kriminala upravo u tužilaštvu. I evo sada imamo i tu činjenicu, bez obzira što je vrhovni državni tužilac pobjegao sa preskonferencije po nalogu Mila Đukanovića i vratio uz instrukcije Pažina koji koordinira čitav javni nastup ove kriminalne grupe, i imamo činjenicu da je glavni specijalni tužilac pokušao da prikrije osnovnu stvar, dakle, vijest dana da je tužilaštvo pokrenulo istragu za organizovani kriminal protiv kriminalne grupe u tužilaštvu. E, ko je tu sad šef kome, to je sad pitanje koje će se otkriti vjerojatno kada dođe do smjene ove vlasti, a ono što je ključuje, što tvrdi Demokratski front čitavo vrijeme, da su braća Đukanović postavila i Ivicu Stankovića i Milivoja Katnića iz dva razloga. Da bi se obračunao sa političkim protivnicima, prije svega Demokratskim frontom, zloupotrebom ogromnih ovlašćenja koje ima tužilaštvo, montiranjem sudskih postupaka, i s druge strane da prikrije sav kriminal braće Đukanović i vrha crnogorske vlasti. Evo vidjeli ste, dakle, da se u tužilaštvu vrti veliki novac. Dakle, najbliži saveznik i najbliži saradnik Ivice Stankovića tvrdi da je nosio novac Ivice Stankovića i da mu je dao za konkretne stvari, da utiče za povoljniji status u nekim predmetima. Da vas posjetim, još nije odgovoreno šta je sa 800.000 eura koje je Veselin Mujović, agent provokator Milivoja Katnića, uzeo od Sveto Marovića, da Sveto Marović ne bude u zatvoru. Samo da vas posjetim, Sveto Marović nije u zatvoru.
Znači, izgleda da je Svetozar Marović dobro uložio 800.000 eura. Jer ni Mujović, ni Svetozar Marović nisu u zatvoru. Ako pogledate kako su iz zatvora izlazili neki čelnici Kavačkog klana, kako je Milivoje Katnić podizao optužnice u slučaju Telekom, koliko novca se vrti između glavnog specijalnog tužioca i osumnjičenih u aferi Klap i Varda, gdje se prave sporazumi o priznanju krivice, gdje se preko posebnih advokata koji su vrlo bliski čelnim ljudima u tužilaštvu odrađuju sramni sporazumi o priznanju krivice, vidite da se, i to je danas bilo jasno, čak i Katnić nije mogao da izbjegne, da se kroz tužilaštvo vrte stotine hiljada, milioni eura novca. S druge strane, crnogorska javnost vidi da je životni standard, životni stil Ivice Stankovića, Milivoja Katnića i mnogih tužilaca mnogo bolji nego što to prikazuju njihovi regularni prihodi. I da bi po logici stvari trebalo da se postavi otvoreno pitanje, odakle ti lova, frajere? Znači, neko treba konačno da postavi pitanja o životnom stilu i imovini vrhovnog državnog tužioca, glavnog specijalnog tužioca. I oni znaju da javnost već polako sumnja. I današnje priče o nekim desetinama hiljada kvadrata nekog kamenjara u Bajramovici nisu samo na prvi pogled karikaturalni iskazi Milivoja Katnića, već pokušaj skretanja pažnje. Mi u Demokratskom frontu, kada budemo vršili vlast, uspjećemo da pronađemo dosta svedoka koji će svedočiti da je mnogo veliki novac došao u tužilaštvo i da je tužilaštvo umjesto da se bori protiv kriminala i korupcije i protiv mafije, u stvari uzelo funkciju jednog organa za posredovanje i za uzimanje mita i korupcije. Dakle, poštovani građani Crne Gore, nije Demokratski front slučajno izabran kao meta. Upravo sve ovo što mi pričamo i zašto se zalažemo, pokazalo se tačnim. Dakle, imajući vidu iskustva koje imamo u radu državnog tužilaštva, sve ove indicije i sumnje koje imamo u aferama i Telekom i Klap i Vardar i vezano oko cigareta i oko droge i oko ovih narkoklanova, možemo odgovorno da tvrdimo da mi smatramo da sve ovo što je objavio profesor Knežević je tačno. Mi osnovano sumnjamo da je ogroman novac prosljeđen u tužilaštvo, da, kao što vidite danas, glavni specijalni tužilac ne želi da procesuira, ni da istražuje, ni da pita gdje je završio taj novac, da li je taj novac obavio svoju funkciju. U svakom slučaju, pred nama je jedna veoma ozbiljna odgovorna faza u političkom životu Crne Gore. Dakle, ako je korupcija zarazila tužilaštvo, onda tužilaštvo ne može da se bori protiv korupcije. Prema tome, ovo što je rekao kolega Mandić, ostavke su prvi čin, ali ono što je ključni politički i Demokratskog fronta jeste smjena lopovske sekte Demokratske partije i socijalista, pokretanje sveobuhvatnih reformi, otvaranje dosijeja službe državne bezbjednosti, lustracija, reizbor sudija, zapljena nezakonito stečene imovine, jer očigledno je sa ovakvim tužilaštvom, sa ovakvim kadrovima, sa ovakvim vrhovnim sudom, višim sudom, u Crnoj Gori nema govora ni o kakvoj borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. I nadam se da su građani konačno shvatili da je to sve jedna ista lopovska banda koja štiti jedne druge i koja služi da se prikrije kriminal, a da se eliminiše ključni politički protivnik koji to svoje vrijeme priča, to je Demokratski front. Dame i gospodo, neki neupućeni građani Crne Gore, posmatrajući današnju preskonferenciju Vrhovnog i specijalnog državnog tužilaštva, pomislio bi da se radi o vanrednoj posjeti u Dobroti, i to najtežim bolesnicima. Nažalost, stvarnost je mnogo ozbiljnija, jer upravo se radi o onom tužilaštvu koje je montiralo aferu za državni udar, koje je montiralo aferu za pranje novca, koje je skrivalo 6 mjeseci identitet Saši Sinđeliću, koje ga je predložilo za svjedoka saradnika, koji je sad pokušava da zaustavi afere Klap i Vardar, koji je sad pokušava da zaustavi svaku aferu koja vodi do čelnika režima, ne bi li se predstavili kao zaštitnici države i državnih interesa. Ono što se dogodilo sinoć i ono što se mjesecima ili godinama unazad
dešava u Crnoj Gori, a tiče se zavisnosti tužilaštva od kriminalnih struktura i čelnika režima, najbolje govori da bi u Crnoj Gori onu zgradu gdje se nalazi tužilaštvo je potpuno trebalo srušiti, kao zgradu zemunskog klana u Šilerovoj, pošto je očigledno da su se razlike između kriminalaca i onih koji treba da se bore protiv kriminala potpuno izbrisali. U čemu je ovdje suština? Suština je u tome da je danas najsrećniji čovjek u Crnoj Gori upravo Milivoj Katnić, jer je eliminisao Ivicu Stankovića da dođe na poziciju vršioca dužnosti ili kasnije da u nekom reizboru godinu ili godinu i pol dana, dvije, nastavi da bude vrhovni državni tužilac. A kako? Zato što je on potvrdio da sve vrijeme zna za snimke, da su oni preko mjera tajnog nadzora koje su provodili nad Duškom Kneževićem i ostalima iz te kriminalne grupe došli do ovih snimaka i da je on čekao da se ti snimci pojave kako bi pokrenuli naredno proširenju istrage protiv Nenada Vujoševića, državnog sekretara ili sekretara u vrhovnom državnom tužilaštvu. Znači, onaj koji je danas najviše branio Ivicu Stankovića je u stvari i najsrećniji jer ga je eliminisao sa pozicije vrhovnog državnog tužioca, jer on upota i mašta da će biti izabran za vrhovnog državnog tužioca hvaleći se ovim dijelima ili nedjelima koje je činio kao specijalni državni tužilac, a prvenstveno kao specijalni državni tužilac prve familije. Mi smo u stvari danas došli do zaključka da je u stvari Duško Knežević reketirao Ivicu Stankovića, Nena Vujoševića, Milivoja Katića i ostale, iako se na onom snimku jasno vidi da Duške Kneževića reketiraju godinama unazad. I vrlo je važno bilo da Ivica Stanković, ali ja ga sad pozivam, pošto on taj novinec ima ove para psihološke moći, on sigurno sad i sluša ovu konferenciju, da odgovori da li je on ikad sa Nenom Vujoševićem razgovarao na temu puštanja Dejana Sekulovića, da li Dejana Sekulića, da li je Lidija Vučević ikad razgovarala sa Nenom Vujoševićem na temu puštanja gospodina Sekulića i da li je Ivica Stanković ikad razgovarao sa Nenom Vujoševićem na temu puštanja ovog gospodina Sekulića. To je lako utvrditi. Isto kao što su to utvrđivali u našim slučajima. Bazne stanice, listinzi, pozove se ekspert Boljević i potpuno završena priča. Dakle, Milivoje Katniću, saopšti građanima Crne Gore, da li si ikad na temu puštanja Sekulića iz zatvora razgovarao sa Nenom Vujoševićem i pod kojim uslovima i u kojoj zgradi i kad? I ti, i Lidija Vučević, i Ivica Stanković. Ono što je također spektakularno, što je kriminalno i što najbolje govori kako radi tužilaštvo, jeste da su oni jutros napisali naredbu o proširenju istrage za Nena Vujoševića, istrage koja traje od juna mjeseca 2018. godine. Znači, imaju ga na mjerama tajnog nadzora, prate ga sve vrijeme i jutros pišu naredbu za proširenje istrage kada se čovjek nalazi van Crne Gore, a saopštavaju da je taj Vujošević sve vrijeme vršio protivzakoniti uticaj na određene tužioce. Zašto ga ti tužioci nisu prijavili? Zašto ga nisu procesuirali? Zašto nisu napravili službenu zabilješku? Jasno je zašto to nisu radili, jer je Milivoje Katnić želio da se ovaj snimak objavi kako bi eliminisao Ivicu Stankovića i kako bi se on pokazao kao najpošteniji čovjek u tužilaštvu, kako on sam kaza, Milivoje Šalete Lukin i nabrojena tamo što mu je djeto stavio bistijenu, koliko mu je tato stavio koza i ovaca, i mi sad treba da uživamo u relativizaciji priče Milivoja Katnića gdje nam recituje Ivana Mažuranića, Njegoša, priča na njegove dogodoštine iz Njemačke, kako bi čitao ovaj slučaj korumpiranosti tužilaštva preveo na priču kako je onaj čovjek simpatičan, on nema pojma o čemu priča, ali to je jedna od najopasnijih priča i mi bi svi trebali da se zabrinemo zbog čovjeka koji vodi ovo tužilaštvo. Završavam tim. Dokaz je bio hapšenje, telefonski razgovor, hapšenje Velibora Miloševića. Dokaz nije video snimak na kom Mirko Stipović uzima 100.000 evra, kao što ni sad nije dokaz da je Ivica Stanković makar osumnjičeni u ovom postupku. A Andrija Mandić, ja i Mihajlo Čađanović smo osuđeni bez jednog jedinog dokaza, ni telefonskog, video snimka ili bilo kog dokaza koji implicira na to da smo se mi poznavali, streli, imali bilo kakvu komunikaciju sa Šišmakovim, Popovim i ostalim organizatorima državnog udara. I ja evo sad dajem ponudu.
Ivici Stankoviću, Milivoju Kratniću i Lidiji Vukčeviću, o mome trošku, da odemo svi u Vis Baden i da idemo na poligraf. Da oni kažu pred crnogorskom javnošću da li su razgovarali s Nenom Vujošićem i da li su uzimali pare koje su koje je Neno Vujošić uzimao reketirajući Duška Kneževića, a mi da kažemo da li poznajemo Šišmakova i Popova. Ukoliko se utvrdi da mi znamo Šišmakova i Popova, mi preuzimamo odgovornost i za njihovo nepočinstvo i za njihove kazne, a ukoliko se utvrdi da su oni radili to što su radili, ne samo što treba da podnesu ostavke, nego treba i krivično pravno da odgovaraju. Zahvaljujem. Imate li neko pitanje na ovu temu? Konferencija je tematska. Izvolite. Gospodin Kratić je na ovoj preskonferenciji rekao da neće podneti ostavku ni on ni gospodin Stanković. A vi ste rekli ako ne podnesu ostavke da će Demokratski front pokrenuti određene procedure kako se ne bi desilo što se desilo sa aferom Kovera. Da li možete da vam kažete koje konkretno procedure vidite? Šta ste pokrenuli? Evo mogu da vam kažem da bi da ćemo mi sačekati prvo da oni daju te odgovore, što bi rekao jedan od tih ljudi, još su uvijek vruć, da sačekamo malo da se olade, da razmisle o posledicama. Vodi se istraga u kriminalu, u tužilaštvu. Rekao sam već kako su se odnosili prema nama, pa će vjerovatno neko kada se oladi razmisliti kako bi možda trebali da se odnesu i prema ovom slučaju. To je najbolje i za njih. Evo mi pozivamo i Stankovića i Kartnića, da je to najbolje i za njih, to bi bio jedan dokaz da oni nemaju veze sa ovim. Ako podnesu ostavke, ako ne podnesu ostavke, svi će izvesti zaključak da oni žele dalje da zloupotrebljavaju funkcije na kojima se nalaze, kako bi mogli da brane tu priču koju su danas saopštili. Opoziciji, ne samo u Demokratskom frontu, stoji čitav niz alata na raspolaganju. Jedan od onih koji smo poslednji put koristili bio je u slučaju Telekom. Smo tada formirali anketni odbor, otvorili parlamentarnu istragu i pred čitavom javnošću Crne Gore morali su mnogi ljudi da odgovare. Sjećam se, tada je 3 sata pred anketnim odborom, gdje sam predsjednik anketnog odbora o Telekomu, odgovarao Milo Đukanović. Na osnovu tih odgovora, čitava materija kasnije koja je rađena, posebno u slučaju ovih procesa koji se sad vode pred višim sudom, utvrđivani su činjenice za odgovornosti nekih direktora, a ja nemam nikakve dileme da sve tada što je utvrđeno na anketnom odboru, a nažalost nismo mogli da usvojimo i zvanični izveštaj, jer gospodin Konjević koji je tada pripadao parlamentarnoj većini nije bio spreman da zajedno sa gospodinom Bulatovićem, Počom Pavlovićem i sa mnom glasa za taj izveštaj, mi bi tada u tom izveštaju zapisali da je nesumnjivo Telekom privatizovan uz korupciju i da su novac uzeli ti u tom i u tom iznosu, što je kasnije i tužilaštvo i američke službe pokrenule i zašto se vodi i danas proces. I kada smo već kod toga, pošto smo mnogo energije ovdje uložili, gospodin Bulatović i ja vezano za Telekom, također osjećamo da ovo tužilaštvo želi i u tom procesu da zaštiti aktere korupcije i da želi taj proces da vodi u pravcu da oni ne budu osuđeni. Ima li još pitanja? Izvolite. Vi danas govorite o ostavkama Milivoja Kratnića i Ivice Stankovića. A Kratnić govori o tome koji prihvatio Nobelovu nagradu. Neki komentar, to on će gledati da ne želi da... Imamo predstavnika Nobela. Ja evo ne znamo će li on stići. Prvo je izabran za tajnovica, onda se kandidovao za papu, pa evo sad je odlučio da će da uzme i Nobelovu nagradu, imajući u vidu koliko je danas dinamita bacio na toj konferenciji za štampu. Ja bih mu dao 2 ili 3 Nobela, jer greota je da onaj čovjek završi samo sa jednim Nobelom. Hvala vam. Pitanje? Hvala. Ako nema, hvala, vidimo se. Izvinjavamo se još jednom za kašnjenje.